Eto, nakon mjesec dana i na osnovu inicijativa nevladine organizacije Ternipe, a u saradnji sa mjesnom zajednicom i sa drugim nevladinim organizacijama, uspostavljena je saradnja sa međunarodnom organizacijom GIZ. I oni su u okviru njihovog velikog projekta koji se bavi povećanjem zapošljivosti mladih imali program oplemenjivanje dečjih igrališta u romskim naseljima. Eto, na našu veliku sreću, Pirot je jedan od dobitnika takvog igrališta, kao što možete da vidite. Danas je i zvanično otvaranje, zvanično primopredaje, tu su i donatori, tako da, eto, na radost svih naših sugrađana mjesne zajednice, dece, i samog grada Pirota, mi imamo još jedan prostor gdje će omogućiti da romska zajednica ima bolje uslove života, da deca imaju bolje uslove za odrastanje i za neku lepšu budućnost.